da sve krupne ove političke afere i to... Tužiloštvo je najslabija karika u pravosuđu. Podobnim sudijama se namještaju predmeti, sistem je zloupotrebljen, pravosuđe je u raljama politike. To su samo neke od izjava koje su se mogle čuti na sjednicama istražne komisije. Sudije, tužioci, advokati, članovi VSTS-a i predstavnici medija davali su svoje viđenje stanja u BH pravosuđu. Čulo se čak i da je pravosuđe rak rana ovog društva. Jednogodišnji rad komisije sumiran je u izvještaj koji će se uskoro naći pred poslanicima. Što se samog izvještaja tiče, on ide na predstavnički dom. Komisija će naravno imati prijedloge, inicijalno ćemo imati prijedloge prema Vijeću ministara za izmjene i dopune određenih zakona. Ukoliko Vijeće ministara ne reaguje, komisija će vjerovatno uzeti na sebe da izgradi prijedloge zakona. Pred članovima istražne komisije svjedočio i sudija suda Bosne i Hercegovine Branko Perić, jedan od najglasnijih kritičara BH pravosudnog sistema. I sam je uradio analizu stanja u pravosuđu. Pobrojao je glavne mane i ponudio rješenja. Nikoga tvrdi od odgovornih u lancu nije zvao ni za obrazloženje ni za savjet. Vjeruje da je komisija dobro uradila svoj posao, ali sumnja da će ga tako dobro uraditi i drugi. Ja mislim da će pravosuđe dugo da tavori i da propada, jer ne vidim sposobnosti ni u Visokom sudskom tužilačkom vijeću, ani na političkom nivou da se problemi ozbiljno rješavaju. Pravosuđe će i dalje ostati na margini i rješavat će se možda samo neki kozmetički zahvati. Od samog početka istražne komisije bilo je jasno da je dvije od tri najveće stranke iz vladajuće koalicije bojkotuju. Članovi komisije većinom su opozicioni poslanici, pa je vrlo brzo počela da se preispituje sudbina ovog dokumenta u parlamentu. S te strane možda i nema pretjeranog optimizma, kažu u komisiji, ali desila se jedna važna promjena. Progovorili su oni koji možda do sada nisu htjeli ili nisu smjeli da govore. Kada mi u izvještaju na osnovu svega ovog predložimo određena rješenja, onda će zaista trebati debelo opravdanje da se javnosti opravda ukoliko se bude glasalo protiv. Jedna od glavnih zamjerki u radu pravosudnih institucija je izostanak odgovornosti i pretjerana samovolja. Oni koji tuže i sude takvo stanje pravdaju obavezom nezavisnosti pravosuđa i slobode od bilo kakve vrste pritiska. Nezavisno i profesionalno pravosuđe jedna je od obaveza koje će Bosna i Hercegovina morati ispuniti kako bi ušla u Evropsku uniju. Ugled mu je narušen toliko da se možda nikada i neće vratiti. A šteta, smatraju u komisiji, je da ispašta većina poštenih sudija i tužilaca zbog nekolicine, kako navode, trulih jabuka.